U nastavku ćemo da čujemo i šta je to novo u MTEL-u. Sa nama je Bojana Maraš. Bojana, dobro jutro. Majde, dobro jutro. Pozdrav vam i svim vašim gledocima. Malo ćemo da čujemo šta se dešava u MTEL-ovoj digitalnoj fabrici. Šta imate ovih dana? Šta je to aktualno? Pa upravo tako. Iz MTEL-ove digitalne fabrike kao i uvijek stižu lijepe vijesti. Svi pogoni digitalne fabrike ovog proljeća rade punom parom, pa tako trenutno kod nas boravi preko 50 freelancera iz raznih dijelova svijeta. Trenutno imamo freelancere iz Amerike, zatim imamo i dosta Evropljana, trenutno su tu grupa freelancera iz Španije, zatim Italije, imamo Ruse naravno, grupu freelancera iz Ukrajine, zatim tu su i freelanceri iz Turske koji su već nekoliko mjeseci kod nas i koji se već bave ozbiljno razvijenjem neke aplikacije. Naravno, tu su lokalni freelanceri i preduzetnici koji se umrežavaju sa stranim freelancerima, zbog čega je MTEL-ova digitalna fabrika u stvari postoji i zbog čega je i coworking prostor tokom cijele 2022. godine potpuno besplatan. Tu odluku donijela je kompanija MTEL, imajući u vidu da sada u Evropi imamo veliki rast cijena coworking prostora. Mi zaista želimo da pokažemo da želimo ozbiljno da se bavimo preduzetništvom, freelancingom, start-upovanjem. Stoga će coworking space biti potpuno besplatan, iako je mjesečni zakup u nekim evropskim gradovima dostigao cifru i do 700 eura. Znači, za samo nekoliko sati dnevno kompanija MTEL odlučila je da svim onima koji su na putu preduzetništva pruži i upravo u toj početnoj fazi kada svi kreću sa start-upovanjem i freelancingom, svjesni smo da nemaju početne investicije, da nemaju prostor za rad, zato to imaju kod nas i zbog čega nam je naročito drago što se umrežavaju sa našim freelancerima, tako da je pitanje dana kada će da iz MTEL-ove digitalne fabrike izađe zaista neki proizvod koji može da stane rame uz rame sa svjetski poznatim start-upovima. Dakle, oni tamo imaju sve uslove za rad? Upravo tako. To je prostor u centru, odnosno u srcu glavnog grada, u ulici Vuka Karadžića, na preko 400 metara kvadratnih. Osim što ima tihu zonu za rad, odnosno tu coworking zonu koja se nalazi na drugom spratu, imamo i veliku salu za prezentacije, odnosno za meet-upove gdje može da stane do 50 ljudi. Zatim imamo učionicu za prezentacije, imamo sale za Skype sastanke kako ne bi smetali kolegama u coworking prostoru. Tu imamo i kuhinju i igraonicu, sve je rađeno po uzoru na Google-ove prostorije, tako da znamo da preduzetnici ne rade od 7 do 3, već da rade cijelog dana i da im treba sva neophodna infrastruktura koju naravno imaju u digitalnoj fabrici, imaju čak i laptopove ukoliko neko nema. Međutim, to do sada nije bilo slučaj. Svi oni rade na nekom svom biznisu predano, tako da, naravno, tu je digitalna fabrika sa svojom vizijom i sa svojim prostorijama da im pomogne i da svi zajedno idemo ka nekoj novoj ljepšoj budućnosti. Koje ideje trenutno razvijaju? Možeš li to da nam otkriješ? A pa to još neću moći da otkrijem, ali ćemo ubrzo moći da otkrijemo kada krene nova Startup Akademija. Očekujemo naredna 3 mjeseca da će krenuti, odnosno da će već biti raspisan poziv za novu Startup Akademiju. Partneri će nam biti neko, vjerovatno iz Srbije, to će biti neki startup centri koji su već imali uspjeha na tom putu, a Akademija će biti potpuno drugačija od svih do sada. Do sada je održano, podsjećam, od otvaranja digitalne fabrike od 20. septembra 2017. godine, 5 akademija. One su uglavnom bila edukativnog karaktera, bilo je naravno investicija, ali nije su bile investicije koje su se mjerili stotinama hiljada, jel tako, kao što čekaju start-upovi. Sve je to bilo edukativno karakter, imajući u vidu da svijest o start-upovanju 2017. i danas nije baš ista, odnosno da se promijenila na bolje, naravno, zbog i digitalne fabrike i mnogih drugih hubova koji postaju u Crnoj Gori. Tako da će ova Startup Akademija biti namijenjena i onima koji već imaju gotov proizvod, koji nisu samo u početnoj fazi razvoja, kao što je to do sada bio slučaj. A naravno da ne zaboravim da pomenem, u našem coworking prostoru u narednih 12 mjeseci održavat će se Digitalna Akademija. To je projekat koji MTEL-ova digitalna fabrika organizuje zajedno sa Ministarstvom javne uprave. Oni koriste naše prostorije, zbog čega nam je jako drago što je vlada Crne Gore prepoznala ulogu digitalne fabrike na putu digitalizacije i digitalne transformacije i zato što će upravo edukacija zaposlenih u Ministarstvu javne uprave, svih zaposlenih u vladinim resorima, učenika, studenata i ranjivih grupa da krene upravo iz digitalne fabrike. Dakle, 12 mjeseci će to biti održavano svake subote, tako da očekujemo da cijela ta digitalna transformacija i digitalna revolucija krene upravo iz srca digitalne zajednice, odnosno iz MTEL-ove digitalne fabrike. Da.
Najavit ćemo i to kada se približi. Svakako upravo ćeš doći tako da informišeš i naše gledalce. Hvala mnogo, Bojana, na izdvojenom vremenu. Hvala vama na pozivu.